فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. Prošli predavanje govorili smo, započeli smo govor o poznatom velikom sufijskom šejhu, šejhul Ekberu kako ga nazivaju, Ibn Arabiju, Muhyiddinu, i govorili smo o njegovu kratku biografiju i njegovu akidu, na kojim uvjerenjima bio, naravno skraćeno, jako skraćeno, da bi večeras, kako je najavljeno, govorili o onome šta su rekli učenjaci o toj ličnosti. Prošli put smo napomenuli bitnost govora o ovoj osobi iz razloga, znači, što je jedan od imama dalaleta, čije su ideje, čije su predodžbe, uvjerenja u kojima ima kufra i velikog dalaleta, jako raširene, jako rasprostranjene, i čak se, znači, poziva na određenim ustanovama vjerskim od strane zvaničnih ljudi koji radi u određenim vjerskim institucijama, provlače njegove ideje, govore o njemu u pohvalnom smislu, predvode ljude u namazu, tako da govor o ovoj osobi, odnosno o onima koji ga podržavaju, koji se slažu sa njim i na istim su stavovima koji on, brane ga, je jako bitan u našoj sredini. Naravno, u onim sredinama gdje je ovaj fanatični sufizam raširen i zastupljen. Prošli put smo govorili, znači, spomenuli smo neke govore učenjaka koji su upozorili na njegove dalalete, na riječi kufra koje imaju u njegovim knjigama. Također govorili smo o njegovoj akidi, naveli smo neke izjave uopćeno na kojoj akidi bio, pa onda detaljno neke izjave od njega. Njegove izjave po pitanju vahdetul vudžuda, po pitanju dženneta i džehnema, po pitanju va'ida, odnosno prijetnji koje Allah Želešanu spominje u Kur'anu za oni koji umru na kufru i koji će umrijeti na velikim grijesima i tome slično, koji on sve zanegirao, da toga neće biti na sudnjem danu i tako dalje. Spomenuli smo neke detalje iz njegovog života, pa od toga kako su učenjaci koji su iznijeli stav o njemu, iznijeli fetve da se spali njegove knjige, da su upozori na njegove knjige, a onda u zadnje vrijeme, i to smo provukli, spomenuli, jako bitnu stvar, zadnje vrijeme nakon što se orientalisti uzeli svoj udio u širenju dalaleta unutar ovog umeta, a oni su se svojski zdali na to da šire njegove ideje poznatim terminom misticizma islamskog, gdje se širi njegove ideje dalaleta i kufra, i to je jako rasprostranjeno, i oni su, znači, uložili mnogo truda, da se raširi njegove knjige i njegove ideje. I to je prisutno kod nas. Izučava se on kao osoba i njegov misticizam na univerzitetima, mnogi ljudi vjerenja šire i daje, iako za istinu, znači, govoreći istinu, da unutar samih sufija, tesaufa, ima struja, ima grupa, skupina onih tarikata ili one uleme sufijske koji se odriču njega i njegovih ideja i smatraju ga da je on pretjerao, da je otišao u dalalet i u kufr. Prije nego što krenemo da spominjemo govore uleme o njemu, ja ću samo
kao uvod jedan, da se malo zagrijemo u temu, da spominjemo ono što spominje Ibn Daqiq al-Aid, poznati učenjak faqih i muhaddis, koji kaže kada je spominje govor o Ibn Arabiju, kaže on li 40 sene ma takallamtu bi kalma illa wa a'adadtu laha jawaba bayni yaday Allahi ta'ala. Kaže, ja imam 40 godina, nisam izgovorio jednu riječ, a da nisam pripremio Allahu Dželešanuhu, kada dođem pred Allahu Dželešanuhu, odgovor za tu riječ koju sam izgovorio. Naravno, nije cilj da govorimo o ovom što on izjavio, ovo su jako krupne i velike riječi da neko izjavi na ovakav način. Ovo govori o njegovoj bogobojaznosti i njegovom oprezu onom što govori, što priča i tumači od vjeri i tako dalje. Kaže, pa pitao sam našeg šejha, Seltu šejhana Sultana Ulema, pitao sam našeg šejha Sultana Ulemi, vladara Ulemi, Izzudina, Abduselama, Eba Muhammed Abdulaziza ibn Abduselama, Sulemija, Dimeškija, nabrao njegovo i naveo njegovo ime, kaže o Ibn Arabiju. Pitao sam ga o Ibn Arabiju, znači Izzudina Abduselama, pa je on rekao, kaže, šejhu su'in kezabun. Kaže, to je šejh zla. Kezab, veliki lažljivac, jakulu bi qidemi l'alem, rekao je, kaže, da je svijet oduvijek bio, da nije stvoren, a to je inače akida kufra, po iđma učenjaka, vola juharrimu farđa, kaže, nije zabranjivao polni organ, odnosno ohalaljivao je zinalog. Ove riječi je rekao iz Ibn Abdeselam prije nego što su došle one izjave unutar Fususul Hikem i Futuhat Mekije, one dvije poznate knjige. Znači, nakon što su došli one, kad su mu spomenuti, kad je pročitao i saznao za ono što je spomenuo u ovim dvijema knjigama, protekvirio ga. I on je među skupinom učenjaka koji su ga protekvirio. A onda kaže Ibn Abdeselam, govorio, prednosio od njega Hikalid, također da rekao, kaže, on je šejh Fusul, muhabbah, kaže, šejh zla, ružan, ogavan, odvratan, kada vlažljivac, kaže, te zakr na jeomen bi mesiči biđu. Znači, ovo govori iz Udini Abdeselam. Kaže, jednom su se mi, kaže, u Mešidu, u Dimešku, razgovarali o temi tezviđa biđa varil džin. Govorili smo o temi braka sa džinima. Poznata tema, o tome su fukaha pričali i razgovara. Pa kaže dalje, kaže, faqale hada fardun muhalun lijenel ins džinsun kathifun va džin ruhun latifun. Volen ja'lu vel džism kathif ruh latif. Pa kaže, to je nemoguće. Nemoguće da se napada da bude brak između insana i džina. Što je, jer je insan, kaže, po svom svojstvu, po prirodi, on je tijelo koje je gusto kao masa, misli se tjelesno, a džin je poput duše, nešto što je nevidljivo. I kaže, tako da ovo dvoje ne mogu se, znači, po prirodi ne mogu se spojiti. Znači, ne mogu se spojiti da živu u braku, ovdje je riječ o braku. Kaže, zatim, nakon toga sam ga, kaže, vidio, kaže, u abihi šeđatun, kaže, pa vidio sam ga, kaže, a on je imao, kaže, na glavi jednu ranu. Pa sam ga pitao, seltuhan sebe biha, kaže, pa sam ga pitao šta je razlog, što to ima na glavi. Pa je on odgovorio, kaže, te zauvačtu imraete minel džin. Kaže, oženio sam, ovdje govori Ibn Arabija, da je on rekao, kaže, oženio sam ženu od džina, džinicu. Oruziktu minha thelathete evladi. Kaže, i Allah me oskrbio sa njom, sa troje djeci. Kaže, fe tefaka en tefaodna fe agdabtuha. Kaže, pa smo se mi nešto prepirali, razgovarali. I kaže, pa sam ja nju razljutio. Kaže, fa darabetni bi admin hasalet minhu hadih šedje. Pa kaže, udarla me sa jednom košću, sa kostom.
Pa kaže, pa mi je ostao ovaj trag na glavi, ta rana. Kaže, fan sarafet felem eraha ba'de hada. Kaže, pa je otišla, otišla od njeg i nisam je nakon toga vidio. Ovo inače spominju u ovoj temi kada, kada su govorili učenjaci braka sa džinima između insana i džina. Ali ovo navode za njega. Znači, on tvrdi za sebe, ovo, znači izudigne, Abdesena tvrdi da je on, iako je prije toga tvrdio znači, da je to nemoguće, zbog različite prirode džina ljudi, onda je potvrdio to da je bio oženjen sa džinicom. On navodi kao uvod, jel, kada se spominje od njeg ta stvar, da je zato je potvrdio da ima troje djece koje imao, da su njegova troje djece od džina, od džinice sa kojim on živio. A onda također da se podsjetimo na ono što smo prošli put, čini mi se na uvodu kad smo govorili o biografiji Ibn Arabija, kad smo spomenuli njegove dvije knjige, Futuhat Mekije, Mekansko otkrovenje, kako je prevode kod nas, a drugi učenjaci je nazvali Kubuhat Helekije, a to su one upropaštujuće ružnoće, obrnuto sve od tih riječi. I druga ona knjiga još poznatija, a to je Fususul Hikem, koja znači suština mudrosti, suštine mudrosti. Znači mudrost iza mudrosti. I pričali smo to u njegovoj akidi, šta to znači ta mudrost mudrosti. Kad smo spomenuli te dvije knjige, onda sam spomenuo šta je rekao Imam Zehebi i Ibn Kathir. O tim njegovim knjigama, u stvari tu govorimo ovdje šta je ulema rekla o njemu. Samo da to podsjetimo. Kaže Zehebi u svojoj knjizi Sir Alam Nubela u 23. mađelu 48. strana kaže wa min erda'il tevalifihi kitab al-fusus, kaže od najgorih, najružnijih, najgorih njegovi dijela knjiga je knjiga, kaže al-fusus, kaže fe in kane la kufre fihi, pa ako u njoj, kaže, nema kufra, kaže fema fi dunija kufran, onda na dunjaluku nema kufra. Znači od njegovih izjava, spomenut ću njih poslije, od njegovih izjava, ako u njima nema kufra u toj knjizi, onda na dunjalki nema kufra. Ja. Šta to znači? To znači da je on, naravno imao Vehebi, prenosio se od njega na drugim mjestima, da je također pretekfirio Ibn Arabija. Kad Nasav kaže Nesulala Afova Neđate, Fawa Gautha, Thahu Bidla i tako dalje, što nas ne interesuje. Uglavnom, drugi koga smo spomenuli, to je Ibn Kathir, koji kaže u svoj knjizi Al-Bidaju al-Nihaje, 17. mjelu do 253. strana, kaže, Valahul kitab al-musemma bi fususul hikem. Kaže, on ima knjigu koja je nazvana Fususul hikem, mi smo preveli tako suština mudrosti. Kaže, fihi ešja kathira, zahiruha kufrun sarih. U njoj, kaže, ima mnogo stvari, kaže, vanjsko značenje tih stvari koje on spomenuo je, kaže, jasni, otvoreni kufr. Naravno, Ibn Kathir od učenjaka, oni koji su protekvirili Ibn Arabija. Znači, ovo ovdje što sam naveo, znači, ulazimo u tematiku toga da spominjem šta su učenjaci rekli o Ibn Arabiju. Ako nekog iznađuje taj govor što su ga učenjaci protekvirili, koji su ga protekvirili, i zbog čega su ga protekvirili, spomenut ćemo neke rečence, neke izjave njegove. Ovdje samo možemo kao jedan ovaj uvod u to zašto je protekviren, uzeti samo ono što je on spomenuo u svojoj knjizi Al-Futuhatul Mekije. Kad čovjek razmišlja o tim riječima, kada on tefsiri riječ kelimetu tevhid, kelimetu la ilaha illallah, on tefsiri tu riječ i kaže fa'alal haqiqati ma abadal mušriku illallah. Kaže ala haqiqa, znači u suštini. Istina je, kaže, da mušrik nije obožavao osim Allaha Đelešana. Mušrik ne obožava osim Allaha Đelešana. Ma abedel mušriku illa Allah. Mušrik ne obožava nikog drugog nego Allaha Đelešana. Kaže, valakinnehu ahtae fi nisbeti li ibadeti ila men lejse hije lehu. Međutim, on je pogriješio malo, profiluje. Znači, on obožava Allaha, ali malo pogriješio što, kaže, zbog toga što je ibadet pripisao na onom kome ne pripada. A to je ono što je uzeo
što obožava od kipova i ostalih stvari koje se obožavaju. Znači, tu je malo profulo, a u stvari opet obožava Allah dželešanu. Ovi riječi spominjem, znači, da neko kaže, pa dobro, šta se može iz ovih riječi razumjeti? Znači, ovo su jasne riječi, kufr. Pazite, ako neko kaže da u suštini mušik ne obožava osim Allah dželešanu, mušik koji čini širk Allah dželešanu, obožava nešto mimo Allah dželešanu, i on kaže da mušik ne obožava osim Allah dželešanu, ako to nije kufr, onda ne zna šta može biti kufr. Znači, jasne riječi. A otkud mu ovo tumačenje, to da kaže, međutim, on ne kaže pogrešio, mušik je pogriješio malo, jel? Profulo je u tome što on ibadet upućuje onom kome ne pripada. Onom kome ne pripada, a opet obožava Allah dželešanu. Kako to dvoje spojiti? Ovaj prvi dio rečenice, drugi. Pa zato što on smatra da sve što postoji da je dio Allah dželešanu. I ako mušik obožava kip, tele, ovo, ono, znači, a to je dio Allah dželešanu, znači on obožava Allah dželešanu. Samo na pogrešan način, to malo profulo, ali to je to, jel? I to je, pazite, to je njegove akide. Znači, ako ovo nisu riječi kufra, onda možemo isfilozofirati sve živo, onda možemo reći, kad neko na udu bila i opsuje Allah dželešanu, pa dobro, možda ne znam šta je mislio, možda je mislio nešto tam, znaš, neka umjetnost, nešto ovo, nešto, ako ćemo praviti filozofiju svega živog. A jer zašto ovo spominje? Iz razloga što imamo skupinu oni koji su branili, čak od nekih učenih, koji su branili te njegove izjave, govoreći da on, da je to preneseno značenje govorio, da u stvari, kao što se izdvojio u tome, imam Sujuti, poznati veliki učenjak u svim oblastima. S tim da je on bio Sufija. Sujuti je bio Sufija, veliki Sufija. I u početku je branio, zašto je početku, zato što je promijenio stav. U početku je branio Ibn Arabija i tvrdio je tu stvar, tvrdio je to da u stvari, da ne možemo uzeti po vanjskom značenju te njegove riječi i izraze, nego da je to sufijska terminologija. To razumiju uglavnom ljudi koji su u tim vodama. Znači, to je specifična terminologija koju razumiju samo ljudi koji su u toj oblasti razumiju. Znači, obični ljudi, obične mase tu ne razumiju. To je poznato, poznato tumačenje među sufijama kada oni objašnjavaju te neke svoje ne znam čak kako bi nazvao, neke nebuloze, budalaštine koje rade, keramete i ostale stvari koje pripisuju svojim šejhovima, i izjave i događaje i tako dalje. Sada da spomenemo neke izjave učenjaka koji su govorili o Ibn Arabiju. Pa ću ja ovdje krenuti ja to nekim redom, jel, šta mi dođe pod ruku, spominjat ćemo te stvari, da bi na kraju mi je namjera nakon ovih izjava učenjaka da spominem poimenično ono što sam uspio sakupiti učenjaka koji su pisali o tome, poimenično koji su učenjaci protekvirili Ibn Arabija, znači od koji je prenesen, tačno ga proglasili kafirom. Vidjet ćemo zašto je to bitno na kraju. To je jako bitna stvar, da bi na kraju došlo do nekog rješenja i suda da kažemo, dobro, kako ćemo se mi ophoditi prema onima koji podržavaju njegovu ideju, zastupaju, brane i propagiraju. I o tome su učenjaci govorili. Pa da krenemo ovdje redom. Recimo, imam Zehebi. On kaže, ovo mimen efta bi ene kitabehu fusus fihi kufrul ekber. Kaže, od učenjaka koji su za njegovu knjigu Fususul Hikem, rekli da u njemu ima kufrul ekber. Kufrul ekber, znači onaj koji izvodi islama. Kaže, Qadil Qudat Bedruddin ibn Džema'a. Znači, glavni kadija, Bedruddin ibn Džema'a, on. Kaže, pa drugi, kaže, Qadil Qudat, glavni kadija, kaže, Sa'duddin Mes'ud Harithi. Treći, kaže, Allame učenjak, veliki učenjak, Zainuddin Omer ibn Ebil Hazm, Kutani. I kaže, u ođematu si vam, ovaj treći, i kaže, i skupina mimo njih. On ovdje navodi, znači, navodi poimenično imena, imam Vehebi to prenosi. A onda imamo riječi od Ibn Hišama Ensarija, učenjaka iz jezika, preskočimo njega, pošto je učenjak u jeziku bio. Također, na drugom mjestu kaže, imam Vehebi, u govoru o Ibn Arabiju, kaže, u omimen em'ane, nezara fi fususil hikem, وَأَنْعَمَ تَأَمُّ اللَّهَ لَهُ الْعَجَبِ. Kaže, onaj ko dobro razmisli o knjizi, ono što ima u knjizi Fusus al-Hikem, i kome, znači, nakon tog razmišljanja postane jasno, znači,
znači, kaže, doći u stanje velikog, velikog iznenađenja. Znači, veliko iznenađenje će ga zadesiti. Kaže, zato, kaže, fe ine zeke i da temele, me zalike lakval, kaže, one zairu lešbah, fehu u ehadu rađulein. Kaže, pa čovjek kada razmišlja o te riječi, te primjere, to što on naveo u svojoj knjizi, kaže, onda dolazi do zaključka da je on jedan od dvojice ljudi. Kaže, ima minel itihadijeti fil batin, kaže da je jedan od oni koji su na akidi itihadijeta, oni koji kažu, jel, da se Allah džellel šanuhu utjelovljuje u biće nekog stvorenja, da unutar ima to uvjerenje. Kaže, o ima minel mu'minine billahi, alladine ja'udun min hadhi nihle min ekferil kufr. Kaže, ili je od mu'mina u Allaha, koji kaže, koji se broje, ubrajaju u ovaj umet, a u stvari kaže, on je na najvećem kufru, znači kufru kufrova. I nakon toga kaže, unesallahu wa yaktubu al-imane fi qulubina i tako dalje. I danas kaže, molim Allah džellešanu da nas kaže sačuva, da nam učvrsti iman, tako da govori, zašto govori, zašto dovi? Znači, nakon ovog što spominje njega i njegovo ime i ono čemu bio da ide, dovi Allah džellešanu da Allah sačuva iman, da učvrsti iman, da te učvrsti na kaulu sabitu, na istinu, na i tako dalje. Kaže, fa wallahi le'en ja'iša al-muslim jahilan khalf al-baqar. Kaže, tako mi Allaha, da musliman živi kao džahil iza krava, odnosno da bude čoban, da čuva krave. Kaže, la jarefu minel ilmi šeja, da ne zna o znanja ništa, nema ništa znanja. Kaže, siva suvar minel Kur'an, fe yusalli biha salavat. Da ne zna ništa osim nešto, neke sure iz Kur'ana, da može klanjati namaz. O yuminu billahi vel yawmil akhir. I da vjeruje u Allaha i sudnji dan. Samo to, da čuva krave, zna toliko sura da može klanjati namaz, vjeruje u Allaha i sudnji dan, kaže, hajrun lehu bi kethir min hadih le orfan, kaže, bolje mu toga od za mnogi ove stvari, ovo znanje to dubinsko, široko, otkrovenja, misli na ovo, u hadih le haqaik, i ovu suština o kojima oni pričaju, sufije, njihovi šejhovi ti, walau qara mi'ata kitabin aw amila mi'ata khalwa, kaže, pa makar da čita, kaže, stotine knjiga, jer on se hvali puno su načitani, da su načitani, da su obrazovani, da su pokupili svu kulturu i civilizaciju i tako dalje, u amila mi'ata, i kaže, pa makar radi stotinu onih osamljivanja, jer on ne radi one halve, osamljivanje gdje se odgajaju, osamljivanje u kojima sebe sami odgajaju. Hoće da kaže, jel, da je ono poznata i bar inače od selefa, da mumin bude na akidi običnog muslimana koji ne razumije osnovne stvari, to mi je najbolje. Mnogi su čak želi, dovoljaš onda da umru na toj akidi, nešto urone ove stvari, ove filozofiranje o tome, o imanu, o vjeri i tako dalje, sa filozofske strane, sa pogrešne strane, u stvari gdje se šeitan sa njima poigrava, pa odu u dalalet i odu u kufr. Misli na tu stvar. Mi smo prošli put govorili da Ibn Džema'a al-Baqa'i, da je on napisao knjigu u kojoj je napisao kufr, odnosno kod Kviru ibn Arabija. On napisao nazvom Tempiru Habira, Tempiru ibn Arabija, upozorenje glupaku, glupanu Ahmaku, na Tekvir ibn Arabija. Zašto? Zato što je bilo prošljeno tad neko da to negirao, kao, ne možeš ti tako, jel, ja ću to reći, pa ko si ti da ti tekfiriš, nije to tako, nije on mislio to, nego mislio nešto drugo i tako dalje. Pa je on u toj knjizi pojasnio, i vi se sjećate, prošli put smo čitali šta u stvari, kako on rezimira njegovu akidu. Na čemu on rezimira njegovu akidu, znači Ibn Arabija, u što je Ibn Arabi vjerova, da ne spominjamo sad ponovno to. Zatim dalje od učenjaka koji su govorili Ibn Arabiju, zanimljivo da se desilo da je postavljeno pitanje skupini učenjaka. Na jedno isto pitanje su odgovorili i sakupljeno su ti odgovori od učenjaka kada su bili pitani, a to je u stvari iz Dakhiyuddina Fasija, Aqidat ibn Arabija Hayatu, Aqidat ibn Arabija Njegov život,
u toj knjizi, znači, postavljeno pitanje učenjacima, pa su oni odgovarali na osnovu toga što je spomenute neke njegove izjave od Ibn Arabija. Odnosno, pitanje, poslednje, tekst pitanje bio taj kakav je stav ma yaqulu sadatu aimmati din, kaže kakav je stav učenjaka imama di imama vjere hudatul muslimin, oni koji upućuju muslimane, misli učenjake, kaže fi kitabin, kaže udhir li nasi, kaže po pitanju knjige koja se pojavila među ljudima, za'ame musannifuhu ennehu vada'aha wa ahređaha li nasi, kaže ustvrdio je autor te knjige, misli su Ibn Arabija, da je on nju napisao i da je objelodanio ljudima, bi izni nebiji sallallahu alaihi sallam, sa dozvolom vjerovjesnika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, fi menamin za'ama annahu ra'ahu, tvrdio je da je on u snovima vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je sanjao i da mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio da tu knjigu objavi. Wa aktharu kitabihi diddun lima anzalallahu min kutubihi munazzala, kaže, a većina ono što u toj knjizi koju on objavio, kaže, suprotno onom što je objavio Allah Dželešanuhu u svojim nebeskim knjigama. Tevrat, Inđil, Kur'an. Suprotno, to što onda pisao, suprotno. Kaže, u aksu, vodidu lima kalehon bija, kaže, suprotno onom, oprično onom što su rekli vjerovjesnici. Ovdje, znači, ono što pada u oči je to, kako može poslanik sallallahu alejhi ve sellem snovima da odobri njemu da obznani ovakvu knjigu koja je suprotno onom čega je Allah, zbog čega je poslao vjerovjesnika. Suprotno sve priča ono sa čime su došli vjerovjesnici i što je objavljeno u nebeskim knjigama. Uglavnom, spomenute u tim pitanju neke njegove ime. Kaže, u omima halati, od stvari koje je rekao u toj knjizi, i naravno što je rekao, kaže, ime Ademe, i nema sumnije insanom, kaže, Adem je nazvan insanom, kaže, lijennahu min el haqi bi menzilati insani il ajni min el ajni. Kaže, lebi bunu bih ibn Adem. Znači, Adem je nazvan insanom zato što, kaže, što je on, min el haqi, zato što je on, min el haqi, ovdje haq se misli Allah Dželešanuhu, zato što je, kaže, on od Allaha, kaže, ili kod Allaha bi menzilati insani il ajni min el ajni. Kaže, poput zjenice oka u oko. Adem je, znači, kod Allaha Dželešanu, poput zjenice oka u oku, kaže, eladi je kunu bih nezar, odnosno, od čega bude pogled, čega se može gledat, ono što omogućuje pogled iz oka. Na drugom mjestu kaže, vokali fi mevdil ahar, kaže, inel haqe munezel huvel halkul mušebbe. Kaže, zaista je haq munezel, zaista je haq, ovdje se misli Allah Dželešanu, gospodar, istina, to je Allah Dželešanu, munezzeh, misli se onaj koji je čisto svih mahana nedostataka, kaže huvel halq mušebbe, on je stvorenja mušebbe, ona koji znači koji liči, koja su slična. U ovim riječima znači kaže da je Allah Dželešanuhu u stvari da je Allah Dželešanuhu njegova stvorenja, znači da je Allah jednako njegova stvorenja. Pa onda dalje kaže, fi qaumi Nuh, onda kaže za narod Nuh alejhi selam, komentarišući kuranski ajet, kaže, innahum lau tereku ibadatahum li vuddin wa suva'in wa jabuta wa juqa, kaže, la jahilu min al haqi ekthera mimma tereku. Kaže da je narod Nuha, koji su bili mušici, kaže da su oni ostavili ibadet, činjenje ibadet kao mušici, ovim božanstvima, Vuddu, Suvau, Jeguthu i Jeuku, ova četiri božanstva, da su njima, kaže, da su ostavili ibadet, činjenje ibadeta njima, kaže, le džahilu min al-haqi, kaže, bili bi džahili prema istini više nego mimo onog što su ostavili. Vidjet ćemo šta to znači. Hoće da kaže da nisu bili mušici, znači da nisu bili mušici, da su ostavili širk, onda bi bili, znači bili bi u većem džehlu nego što su bili u džehlu kao mušici.
Nevjerojatna stvar, znači obrnuto. Pa onda kaže sljedeće riječi, kaže zatim kaže na drugom mjestu, kaže inna lil haqi fi kulli ma'budin vajhan ya'rifuhu min ya'rifuhu. Kaže zaista haq, znači Allah dželešanu gospodar, u svemu onom što se obožava ima svoje lice, zna ga onaj koji ga zna. Svemu što se obožava, Allah dželešanu ima njegovo lice. Kaže wa yajalu man yajalu, a kaže ne zna ga koga ne zna. Znači ne zna te njegove dubine koje vam priča. Kaže fel alimu ya'lamu man abad. Alim, onaj koji ima znanje, učenjak, zna koga obožava. Wa fi ayi suratin nadhara hina ubid. Kaže i koji lik zahar, pardon, u ayi suratin zahara hina ubid. Kaže u kojem obliku se pojavio kada je obožavan. Znači taj ko bude obožavan. Kaže vojna tefrika wal kasra. Razlika i mnoštvo. Misli se ovdje božanstva. Različito božanstva i mnoštvo božanstava. Kaže kel a'da fi surati al-mahsuse. Kaže poput organa, oni su kaže poput organa, kaže u liku, odnosno u suri, u obliku, u liku koja se da osjetiti, pipnuti i koja postoji. Jel razumijete što se ovim hoće reći? Znači, sve što postoji, hoće reći da, sve što postoji Allah dželešanuhu, obožavanje mnoštva različitih božanstava, u stvari je obožavanje poput organa uzvišenog Allah dželešanuhu. To sve što postoji je dio Allah dželešanuhu i kad ti obožavaš dio Allah dželešanuhu, obožavaš neki organ Allah dželešanuhu i nisi baš plaho ni profugor. Onda dalje kaže o narodu Huda. Kaže, innehom hasalu fi ajnil koreb. Kaže fezad al-hud, kaže oni su kaže dostigli kaže suštinu, znači centar bliskosti, blizine. Kaže fezad al-hud, kaže pa je nestala, prestala udaljenost od čega, od Allaha dželešanu. Kaže fezad bihi harru jahannam fi haqihim, kaže pa je nestala toplina, žestina džehennema po pitanju njih lično. Ovdje govori znači kao mu Huda koji su bili također mušici. Kaže fefazu bi na'imil qurabi min jihati al-istihqaq, kaže pa su tako pobjedili kaže sa blagodašu bliskosti iz onog što su zaslužili, mušrici što su zaslužili, pa sad šta su oni zaslužili, kaže fama a'tahum hadha dhawqi ladhid min jihati al-min, kaže i nije mala džeshanu dao to što su oni zaslužili od toga što je od svoje blagodati im to dao. Kaže vo inema iste haqaha haqaikuhum, nego su oni su zaslužili zbog istine, suštine na kojoj su bili, min amali, na dijelima na kojim su bili, kaže eleti kanu alejha, na dijelima na kojim su bili. Narod Huda koji su bili mušici, zaslužili su to, zaslužili dobri, znači naim i uživanje i tako dalje. Kaže vo kanu ala sirati mustaqima, znači, da ne bude dvojbe, neko možda nešto filozofira, a kaže bili su na pravom putu. Mušici od Huda, ali sam bili su na pravom putu. Nevjerovatne riječi. A onda u nekoliko, zatim završava, ovo se pitanje. Ovo je pitanje koje su postavili učenjacima. Kaže, thumme enkere fihil hukmel va'idi fi haqi men haqat alihi kelmetul azab mi sajri labi. A kaže, zatim je, kaže, zanegirao opomenu, prijetnju Allaha dželešanu onome ko umre na kufru, na velikom širku, da će biti, ko umre na kufru, da će biti kažnjen džehennemo. Ko umre na velikom riječ, biti kažnjen, osim ako Allah dželešanu oprosti. Kaže, on je to zanegirao, znači, od ostalih stvorenja, da će ta stvorenja uopšte dobiti tu kaznu. Odnosno, njegova izreka da će se u stvari ta kazna pretvoriti u uživanje u džehennemu. Da će onima koji budu u džehennemu, da će on stvari, on će uživati u džehennemu. Da će neće biti kažnjeni. E, to su te riječi koje on izjavio. Pa onda dalje nastavlja pjesnik, kaže hel yukaffar men yusaddiquhu fi dhalik, kaže da li se tekfiri onaj, kaže, ko smatra da je istina ono što on priča. Potvrđuje, znači potvrđuje ono njegovo što je rekao. Kao au yarda bihi minhu, ili zadovoljan sa onim što je on pričao. Wa hel ya'thamu sami'uhu, kaže i da kane bali ga nakle. Kaže da li je griješan onaj koji ga sluša, hoće da tuči i da sluša, koji je bali jakil, koji je punoljetan i pametan. Valem yunkiru bi lisanihi wa bi qalbi, i ne negira to ni jezikom ni svojim srcem. Emla, kaže, da li, znači, da li ta osoba
da li je grešna ili nije grešna, ako uopće sluša te stvari, a ne negira svojim jezikom i svojim srcem. Kaže, eftuna bil voduhi val bajan. Dajte nam fetvu, kaže, jasno i pojašnjeno. Znači, ovo je pitanje koje postavljaju ulemi. Kaže, kema ahad Allah ala ulema mi thak bi dhalike, faqad darral ihmal bil džuhal. Kaže, kao što je Allah Žešanu uzo ulemi, da, znači, sa njima ugovorima sa ulemom, da moraju govoriti istinu. Kaže, zato, kaže, za postavljanje ovog, kaže, nanijelo je štetu zbog džahila koji su raširili, koji postoje. Uglavnom, od odgovora koje ga dala ulema, između ostalih dao Bedruddin ibn Džema, on je dao odgovor, pa spomni odgovor od Hatiba, Kal'a, Šejha, Šemsudina, Džezerija, Šafijskog učenjaka, Ibn Tejmije također, Ibn Tejmije u više navrata, onda Ibn Hadžera, uglavnom ovaj što je prenio, ovaj učenjak što je prenio, znači prenio Šejhu Islama Ibn Tejmije, prenio od Džezerija, Hatib al-Kal'a i prenio od Bedruddina Ibn Džema'a. Uglavnom, rezime njihovog odgovora je naravno bio da se ovo drugačije ne može tumačiti, da je to kufr, kao što je Bedruddin ibn Džema'a rekao da je to što on govori, da je to bid'a i dalale, to novotarija, da je to dale, da je to munker, vajahale, da je to veliki munker i da je to džehl. Kaže, la yusli ilaiha, wala yu'arraj alaiha. Kaže, dhu dinin, kaže da to što on piše i govori i priča, da ne treba niko da sluša, onaj ko ima i trunku vjeri, znači ko sebe imana. Onda je spomenuo u detalje, jel, pogrešne stvari koje su ovdje spomenute u ovim riječima. Ja ću preskočiti ovdje zato što se to ponavlja otprilike, ponavlja se ono što on rekao, što će reći Ibn Tejmije i tako dalje. Što se tiče Hatibul Qal'a, znači slično je rekao i Bedruddin ibn Džema'a, što je rekao Ibn Tejmije, ali ćemo spomenuti riječ od Ibn Tejmije. Vi znate dobro da uglavnom ovi fanatični sufije, da oni tekfire Ibn Tejmiju ili neki čak drugi sekte tekfire Ibn Tejmiju i on smatruje jednim od najvećih neprijatelja svojih. Naravno, razlog tome, da budemo jasni, znači razlog tome naravno što je on razotkrio njihove, što je jedan od učenjaka koji najviše razotkrio njihove dalalete i upozorio na njih. A oni ga tekfir iz neke drugi, iz neke drugi razloga, što je tema za sebe. Kaže Jusuf al-Džezeri, Hatib al-Qal'a, Šemsuddin, kaže šafijski učenjak, za ove riječi, kaže ovo što je spomenuo za Adem alejhiselam, da je on nazvan Isano zbog toga, kaže to je tešbihnu vaketibu obatil, kaže to je upoređivanje, znači upoređivanje u koje je čista laž i koje je batil. Da ne spominju na koji način to uporedio. Kaže, kaže hukmuhu bisihati ibadeti qaumi nuh lil asnam kufrun. A kaže njegovo presuda da su ispravni ibadeti naroda Nuha koji su bili mušici, da njihovi ibadeti koji su činili prema kipovima, da su ispravni, kaže to je kufr. Kaže la ju qirru qailuhu ali, kaže ne može se onaj koji to izgovori na tome da se to privati od njega, da se može privatno ili tumačiti na bilo koji način. Kaže inel haqe munezzehu vele halqu mušebbeh, ono riječ što je rekao da je haq Allah dželešanuhu, da je njegova stvorenja, kaže kelamun batil mutanakidun wa huwa kufrun, kaže to su riječi koje su batil, protivrečne, kontradiktorne i kaže tu one su kufr. Wa qawluhu fi qawmi hud, kaže ono što je rekao za narod Huda, innahum hasalu fi ani al-qurb, tako dalje što spominju te riječi, kaže iftiraun ala Allah, kaže to je laž na Allaha dželešanuhu, kaže wa raddun li qawlihi fihim, i kaže to je redu, znači odvraćanje, odbijanje ono što je Allah Žešanu rekao za njih, suprotno ono što je Allah Žešanu rekao za njih, kaže, a ono što je rekao zale budu i da su dala udaljenost i tako dalje, kaže wasairurati džehennem fi haqim naim, i da će džehennem postati po pitanju njih užitak njima, kaže kezibun wa takzibu lišera'i, kaže to je laž i utjerivanje u laž šerijata.
kaže belil haqu ma akhbarallahu bihi min baqahim fil azab, nego istina ono što Allah je obavijestio da će oni biti vječno, da će ni boraviti u kazni u džehennemu. Kaže ema men yusaddiquhu, a ovo sad ono pitanje kaže što bilo, kaže a što se tiče onog, kaže ko kaže da je istina ono što on priča, da je u redu, da je u pravo ono što on priča, što je govorio i pisao, kaže li ilmihi bima qala, kto kaže sa znanjem šta je rekao, kaže fa hukmuhu ka hukmihi min at-tadlil wa at-takfir in kana aliman, kaže propis njegove isti propis kao Ibn Arabija, a to je na dalaletu i dalaleta i tekfira, kaže in kana aliman, znači ako sa znanjem zna šta priča i šta potvrđi ono na čemu je bio Ibn Arabi, kaže ima isti je propis njega i Ibn Arabija, odnosno da se tekviri, da je nadalat i da se tekviri. Ako je alim, kada kaže alim, misli učen, nego da zna ono što potvrđi od Ibn Arabija. Kaže, oin kane, mimen la ilme lehu, ako je ono ko nema znanja, znači nema znanja, razumije to, ne konta, no onako slijepo slijedi, znači, džahil, fa in qale zalike džahlen, kaže, ako to kaže iz džahla neznanja, kaže urife bi hakikati zalik, onda ga treba upoznati. Objasni mu se to, da to što priča, da je to kufr, da je to dalet. Kaže, wa ježib ta'limehu, kaže, ta'limuhu, obaveza da se on pouči tome, wa red'uhu mimma emken, kaže, i da se odvrati od njega koliko je to mogućnost da se odvrati od toga. Ovo je odgovor, ako sad neko zapitao, dobro, šta je odgovor sad, kako da se mi ophodimo, ovo je govor učenjaka, kako da se ophodimo prema nekom ko zastupa njegovu ideju, propagira je, zastupa je, znači ovo je odgovor to. Ako zastupa sa znanjem, zna šta potvrđuje i šta zastupa, isti je propis kao Ibn Arabija. A propis Ibn Arabija, znači vidjet ćemo poslije preko 60 učenjaka, po imeničnom ću nabrojati, koji su rekli da je on kafir, tekvirli ga. Bi ajnihi wa džismihi. Znači, ono što kažu Arabi, bi ajnihi, znači njega lično protekvirli, njega i njegovo tijelo. I njegovu ličnost. Znači, ovo je to odgovor. Ako osoba zna na čemu je on, zna u što poziva, ima znanja, znači isti je propis kao Ibn Arabi. A onaj koji ne zna, koji džahle, onako upute, redo, nema pojma, ne zna ni šta priča, ni u što uvjera i tako dalje, znači tu osobu treba poučiti tome i odvratiti oko. Ako i dalje ustaje na tome, onda se tek poslije, jel, i ta osoba se tekfiri. A onda kaže, na kraju za ovo kaže, u inkaru l-va'idi fi haqi sa'ir l-abid, a kaže, negiranje va'ida, prijetnje koje Allah džellešanu spominje u kuranskim tekstovima, prijetnja onom koji su grešnici, koji umru na kufru i tako dalje, kaže kezibun wa raddun li ijma' al-muslimin, kaže to je laž i odbijanje ijma muslimana, wa injazu min Allahi lil ukubati faqad dalat ash-sharia dalalat an-natiqa, kaže jer kaže šerijat je jasno ukazuje, znači šerijatski tekstovi, an la bude min azabi ta'ifin min usatil mu'minin, da će biti kažnjeni grupa od, znači skupina od mu'mina, grešnika, da će biti kažnjeni. Wa munkiru zalik yakfur, kaže onaj koji to negira, učinio djelo kufra. Kaže asaman Allahu min su'il i'tiqadi wa inkaril ma'ad, kada Allah dželešanu sačuva od ružnog uvjerenje, ružnih uvjerenja akide, kaže i negiranje onog što će se desiti na sudnjem dan. Znači, ovo su riječi Hatibul Qal'a, šeha Šemsudina el-đezerija. A kaže šeha Islame Temije, on to malo jednostavnijim riječima, lakše se može razumjeti ono što govori. Kaže, faqad alima al-muslimune wal-jahud wal-nasara bit-tirar min dini al-muslimin. Kaže, znaju muslimani i židovi i kršćani. Kaže, biti rari min din muslimi. Kaže, to je nužno poznata stvar kod muslimana. Kaže, enne men kale an ehadi min beša innehu džuzu min Allah. Da onaj ko kaže za nekog od ljudi, kaže, da je on dio Allaha Đelešanu. Kaže, fe innehu kafirun fi džemil milet. Kaže, ta osoba je kafir u svim miletima. Znači, kod židova, kod kršćana, kod muslimana i ostali nebeski knjiga i objava i naroda koji slijedili uputu. Kaže, idin nesara, lem teku hada. Kaže, i kršćani ne kažu ova stvar. I
kršćan ne kaže tu stvar da je, neki čovjek dio Allaha Đelešanu. وان كان قولهم من اعظم الكفر iako njihove riječi po pitanju ima kod njih znači njihove riječi po pitanju Isa alejhi selam da je to najveći kufr lam yakul ahad in ayn al makhluqat hiya ajza al khaliq niko kaže od njih nije rekao od kršćana da je ayn al makhluqat da stvorenja koja postoji sama po sebi koja postoji da su oni dijelovi tvorca stvoritelja Karvala innal khaliqa huwa al makhluq. Da neko od njih rekao da je tvorac, stvoritelj, znači Allah dželešanu, da je on u stvari ono što je stvorio. Da ono što, da su stvorenja u stvari Allah dželešanu. Karvala innal haqqa munazahu wa khalqu mushabbah, niti ono njegove riječi da je Allah dželešanu da su on njegova stvorenja, da ne provodimo ovo munazahu mushabbah. Kaže nastavlja dalje. Wa kadhalika qawluhu innal mushrikeena law taraku ibadata al-asnam lajahu min al-haqqi biqadri ma taraku minha. One njegove riječi da mušici da su ostavili od obožavanja kipova. Da su ostavili obožavanje kipova, bili bi znači toliko na džehlu onoliko koliko bi ostavili obožavanje kipova. Toliko bi bili znači na tom stepenu koliko ostave obožavanje kipova, bili toliko bi bili na džehlu. Kaže huve minel kufri ma'lum bitirari bejne džemi'il milal. Kaže ovo su riječi kufra, poznate riječi kufra, kaže nužno poznate kod svih milila, kod svih milita. I kršćani, židova i muslimana. Fa ine ehlel milal mutefekun ala ana rusul džemi'uhum nehev an ibadeti lasnam. Kaže složni su mileti. Mileti svi, znači nebeske objave su složene sve, kaže da su vjerovjesni poslanici poslati svi da zabrane činjenje ibadeta kipovima. Wa kafaru man yaf'al zalika, i protekvirli su ono ko to radi. Wa anal mu'mina la yakunu mu'mina hatta yatabarra min ibadeti asnam. I da mu'min ne može biti mu'min sve dok se ne odrekne obožavanja kipova. Wa kullu ma'budin siwa Allah, i svega ono što se obožava mimo Allaha dželešanu. Kaže kao što kaže uzvišeni kad kanet lekum usvetu hasan fi Ibrahima, nepoznat Kur'an ansu ulim muntahana, i kaže i drugi ajeta koji kazuju na to. Kaže faman qala inna ubad al asnam lau terakuhum la jahilu min al haqqi bi qadri ma taraku minha akfaru min al yahudi nasara. Kaže ko izgovori ove riječi, kaže da oni koji obožavaju kipove da su ostavili obožavanje kipova da bi bili da onoliko na džehlu koliko to obožavanje, kaže to je kaže ekferu minel jehudi on nasar, to je veći kufr od onog na čemu su židovi i kršćani. Wa men lem yukeffirhum, kaže a onaj ko njih ne protekfiri, kaže fehu ekferu minel jehudi on nasara. Koga ne protekfiri? Ne, mušrike. Ko ne protekfiri mušrike koji su obožavali kipove, kaže on je na većem kufru od židova i kršćana. Kaže fe inel jehude vanesara yukefiruna ibada asnam, jer kaže židovi kršćani, kaže tekfiri proglašaju kafirima, nevjernici proglašaju kafirima, nevjernicima, kaže oni koji obožavaju kipove. Fe kejfe men jeđal tarike ibadete asnam džahide minel haq. Pa kaže pa kako tek onaj, kaže, koji učini ono, koji ostavi obožavanje kipova, da je džahil, da je daleko od istine onoliko koliko je ostavio obožavanje kipova. Znači, nevjerojatna stvar. Kaže također, kaže njegove riječi, kaže inel alime ja'lemu men abed, kaže alim zna, kaže koga obožava, u kojim liku se pojavi onaj koga obožava. Kaže tefriku ketr, znači mnoštvo i različitost i mnoštvo, kaže su poput dijelova nekog tijela koji se može osjetiti i doživiti. Kaže ova, još je dodao riječi koje on rekao, kaže fema abede gajre lahvi kuli ma'budin, kaže i on nije obožavao nekog drugog mimo Allaha u svemu drugom, svemu što je obožavao, znači obožava Allaha dželešanu, svemu što obožava, kaže bel huva a'zamu kufren minel ubadil asnam. Ovo, kaže, što je izgovorio, kaže, je veći kufr od onog što su obožavali mušici koji obožavaju kipove. Ovi riječ koji on izjavio. Kaže, fejne ulajke i teha duhum šufa'a u seta. Onda dokazuje zašto. Zašto su ovi riječi veći kufr?
Kaže, zato kaže, jer oni, kaže, koji obožavaju kipove, oni su ubijeđeni, mušici koji obožavali kipove, oni su bili ubijeđeni da su kipovi u stvari šefađije i posrednici do Allaha Đelešanu. I oni vjeruju Allaha Đelešanu, ali kažu, kipovi su posrednici. A ovaj je došao i rekao da u stvari, oni kad obožavaju kipove, oni ne obožavaju ništa drugo nego Allaha Đelešanu. Nevjerojatna stvar, znači, to već je kufra, kažu, od kufra mušrika. I zaista Ibn Tejmiju na jako lijep način pojasnio i zato oni jako, jako, jako mrze Ibn Tejmiju. A ovdje samo još da privedemo u kraju, kaže, navodi riječ Ibn Hadžera, kako Ibn Hadžer prenosi od šeha Sirađu Dina Belkinija, da je spomenuto, ima ovdje dosta još riječi, znači od šeha Islama Ibn Tejmije, uzeli puno vremena ako bi se spominjali, da je spomenuto nešto od riječi Ibn Arabija o njegovom pristupu, pa je upitano od Ibn Arabiju, pa je rekao, kaže, kale šejihuna Belkini, kaže, huve kafir, on je kafir. Rekao za njih da je kafir, znači Ibn Hadžer tu prenosi, a Ibn Hadžer također prenosi jedno da je tekfir Ibn Arabija. Kaže Ibn Haldun također, spominje, kaže, mutesavufe, ove gulat, ove fanatične, ekstremne sufijske šejhove, Ibn Arabija, Ibn Sebeina, Ibn Barđana, spominje njih i kaže, njihove knjige su, kaže, mešhune min sarihil kufr, njihove knjige su, kaže, pune, ispunjene, kaže, jasnim kufrom ono što su zabilježili. Ovo sam spominje te riječi nekih učenjaka, također imam učenjak Subki, kaže on, men kane min haulaj sufije mutahirin, kaže, ke Ibn Arabi u Atbao, kaže, spominje od potonjih sufijski šejhova, kaže, poput Ibn Arabija i njegovih sljedbenika i sufija uopće, kaže, fehuva dalalun, dalalun, kaže, džahalun, kaže, haridžune, kaže, oni su na dalaletu i džahili, kaže, haridžune antarikl islam, ti njihovi šejhovi, kaže, oni su, kaže, izašli sa puta islama, kaže, fadlen anulema, oni su izašli, kaže, sa puta islama, a kamoli da budu ulema. Znači, izašli su puta islama, kamoli da budu ulema. Također, Ebu Zor'a, Iraki, Ibn Hafid, kaže, on, la šeke fišti mali fusus, el mašhure, ale kufr sari, kaže, nema sumnje da je knjiga Fusus od Ibn Arabija, kaže da je ona, poznata njegova knjiga, kaže da ona u sebi sadrži kufr, jasni, otvoreni kufr, el ladi la šeke fi, u koji nema sumnje, u okadalike el futuhatu hul mekije, također knjiga Futuhat Mekije, odnosno Mekanska otkrovenja. A kaže, fa in saha suduru dhalike minhu, kaže, iako je tačno pouzano da je to izašlo od njega, odnosno da je to njegova knjiga, wastamarra alihi ila wafatihi, i on ustraje na tome do smrti, kaže, fa huwa kafir muhallad fin nar bilašek, kaže, onda je on kafir koji će vječno biti u vatri bez ikakve sumnje. Ovo kaže Ebu Zor'a ibn Hafid al-Iraqi. Također, kaže Fasi, Fasi ovdje navodi onaj primjer što smo prvi put spomenuli, a to je ono kad su se ona dvojica, kad je Ibn Hadžer, što se prenosi Ibn Hadžela, Šafi, Askelanija, što se prenosi od njega da su se njih dvojica pozivali na prokletstvo, dovoljno jedan protiv drugog, ako je Ibn Arabi na haku ili nije na haku i tako dalje. Uglavnom, ja sam vam prošli put spominju da, znači, da zaista unutar ovog umeta ima ljudi koji tretiraju Ibn Arabija da je to bio jako pametan, inteligentan, genijalan čovjek koji je prestigao svoje vrijeme u razumijevanju, razmišljanju, idejama i tako dalje. I da u stvari ono sa čime on došao da je to u stvari nur, da je to svjetlost, nur i hikmet i mudrost, velika mudrost koju obični ljudi, mi obični, ne možemo razumjeti. Naravno, ispravno ono što smo učili ovu učenjacu koju smo mi spomenuli, a znači ovo što sam spomenuo neke govore, znači možemo spominjati nekoliko predavanja redom, znači stotine učenjaka šta su rekli za njegove knjige, njegove dalalete od ovih stvari koje on spomenuo u svojim knjigama. Ispravno ono što su rekli učenjaci, znači za njega ne samo da nije bio genije, da je ovaj, prednjačio, da je prethodio svome vremenu, da ga nisu savremenici razumjeli, nego ispravno u stvari možemo potvrditi da kažemo, jest,
jest on prednjači u svom vremenu, bio je genijalan, ali u čemu? Bio u dalaletu, u kufru genijalan bio, znači nevjerovatna genijalnost, znači sličan mu nije došao njemu ravan, osim nekoliko od njih slični. A to što spominju da on, da ono sa čime je došao, da je to svjetlost i mudrost, nur, znači ispravno, znači baš suprotno, znači da je to tama, da je to džehl, da je to neznanje, i naravno prije i poslije toga, znači dalalet i kufr sa čime je došao. Da završimo ovo, znači da neko će reći da se vrtimo u krug, da spominju jedno te iste stvari i tako dalje. Vrlo je bitno da znamo, znači da je ogromna skupina učenjaka protekvirila Ibn Arabija. Ja nisam uspio da saberim, jako je teško iz ovih rečenica razumjeti, koji je napisao Al-Baqai u svojoj knjizi Tanbih al-Qabi ila Takfir ibn Arabi, gdje on navodio skupinu učenjaka koji su ga potekfirili, jako teško razvojiti na osnovu njegovi riječi i načina stila izražavanja, pa nisam iz te knjige uspio da sakupim sve učenjake koje on spomenuo da ga potekfirili, ali u drugim knjigama sam našao, uspio naći neki drugi učenjaka, poput ovih savremenih učenjaka Ahmeda Šankitija u svojoj knjizi Bulugu Gajetil Emani fi reddi ala Miftahe Tijani, knjiga koja govori direkt o njemu, ali spomenuo to imena učenjaka koji su ga protekfirili u svojim knjigama. Također, kad to dodamo u ovoj doktorskoj disertaciji pod naslovom Ibn Arabi, njegova akida, akidetu u Melkifu i ulema musliminu, njegova akida i stav učenjaka muslimana o njemu, od Vagša ibn Šabiba al-Ađamija. U toj knjizi također on je spomenuo otprilike neka 23 učenjaka. Kad se sve saberi pred preklapanja, bude nekih 62 učenjaka koji su ga protekfirili. Mi ćemo spomenuti učenjake, jako je bitno to. Da se znaju ta imena, da zna koji su učenjaci i da među ti učenjaka imamo oni koji su hanefijskog mezeba, koji su malikijskog, koji su šafijskog, hanbelijskog mezeba, koji su učenjaci hadisa i čak sufijskih učenjaka ima koji su ga protekvirili. Pa ćemo na brzinu prijeći imena tih učenjaka i time ćemo završiti ovaj govor, ova predavanja. Nadam se da ne potrebno ponavljamo nakon ovih imena, da se razumio odgovor, tako su odgovorili drugi učenjaci. Ibn Taymije o tome govorio, kako se ophoditi prema onome ko hvali šejha, kako ga oni zovu, šejha Ibn Arabija, sufijskog velikog šejha Ibn Arabija, šejhul Ekber, znači koga hvali, ko širi, propagira njegove ideje, ko smatra da je on na istini, da je u pravu, kakav stav prema njemu imati, ako je od onih koji znaju, koji imaju znanje. A ako je, to su spomenuli od učenjaka Hatibul Qal'a Džezerija, a onda, znači, suprotno tome, onaj džahil koji ga slijedi u tome, propagira njegove ideje, kako se prema njemu ophodi. I to je onaj stav u praksi, ako neko pita kako se ophodi prema onima koji su na njegovom uvjerenju, propagira njegove uvjerenja i tako dalje. Dakle, da nema potreba posebno nešto, ja dodajem osobe, znači dovoljno ovo što je rekao ovaj učenjak. Od učenjaka koji su ga protekvirili poimenično, znači, to je Burhanuddin Baqai, to je ovaj što je napisao u knjigu Tanbih al-Ghabi, onda šejh al-Islam, tako ga zove, Zainuddin Iraqi, učenjak Iraqi, znači Baqai Iraqi, onda Nuruddin ibn Džema'a, poznati učenjak ibn Džema'a, onda ibn Hajar Askalani, kao pet učenjak Veliuddin Iraqi, šest Sukuni, el imam Ebul Ali Sukuni, onda Alauddin Buhari, hanefijski učenjak, sedam, pod osam Kadi Kudat, glavni kadija Zainuddin Tefehani, onda Kadi Kudat, također glavni kadija, hanefijski učenjak, a to je Mahmud Ajni, poznati učenjak Ajni, hanefijski učenjak, onda također hanefijski učenjak Jahja Sirami, također glavni kadija Muhibbuddin Ahmed ibn Nasrullah Hanbeli, hanbelijski učenjak, onda od učenjaka 12. po redu dođe Ebu Bekr Kameni, šafijski učenjak, onda Bedruddin 13, Bedruddin El Emane, šafijski učenjak, Šihabuddin
Ahmed ibn Taqije, malikijski učenjak, maliki, 15 bez sati, malikijski učenjak Šemsudin, onda Šihabudin Tilmisani, hanefijski učenjak, 17 imam Seifudin Abdulatif ibn Bilibani Sufi, 18. Imaduddin Ibrahim Vasiti, poznati učenjak Vasiti, onda 19. Šemsuddin el-Džezeri, Jusuf el-Džezeri, onda 20. Burhanuddin Džaberi, 21. Zeynuddin Ebul Harem Kuttani, šafijski učenjak, 22. Teqiyuddin Abdul Kafi Subki, 23. Teqiyuddin Fasi, iz Mekke, učenjak iz Mekke, 24. Behauddin Subki, 25. Kemal Dumeiri, 26. Taqiyu Hasani, 27. Ibn Mas'ud, malikijski učenjak, Šerefuddin, 28. Nuruddin Ibn Jakub Bekri, šafijski učenjak, 29. Ibn Aqil, šafijski učenjak, Neđmuddin Ibn Aqil, 30. Muhammed Ibn Ali Nakaš, egipatski učenjak, Džemaluddin Nahvi Hišam ibn Hišam, učenjak u gramatici, 31 po redu, 32 glavni kadija Abdurrahman ibn Haldun, poznati učenjak ibn Haldun, onda 33 po redu Šemsuddin Ajzeri, šafijski učenjak, onda Izuddin Abduselam, 34. Njega su spominjali, onda Ibn Salah, poznati učenjak Ebu Amr ibn Salah, 35. Onda Ibn Daqiq al-Aid, 36. 37. Šehul Fuqaha Zain Kuttani. Onda 38. Šehul Islam Ibn Taymije Harrani. 39. Imaduddin Ibn Kathir, Dimeški Ibn Kathir, poznati mufesir i učenjak hadisa, učenik Ibn Taymije. Onda 40. Šemsuddin Mausili, Ebu Abdullah Meusili, onda imam Ebu Hayyan Endelusi, također 41, 42 Sirađuddin Belkini, 43 Burhanuddin Sefaqini, 44 Šemsuddin Zehebi, Aduddin Qadi Aduddin, 45, 46 Ibn Hayyad, poznati učenjak Ebu Bekr ibn Muhammed, 47 Šihabuddin Ali Naširi, šafijski učenjak, 48 Bedruddin el-Ehdel, jemenski učenjak, 49 Šerefuddin Ismail ibn Bekr Mukri, 50 Ebu Abdullah Arefud Tunisi, ibn Arefe Tunisi, poznati učenjak, 51 Mula Ali Qari, 52 Dželaluddin Sujuti, za Sujuti je zanimljivo da početku ga je, znači, branio, podržavao, branio ga u smislu da, branio u smislu toga da se ne uzima po vanjskom značenju njegove riječi, da bi po tumačenju da tu, da njegovu terminologiju razumiju uglavnom oni koji su tim redovima sufijama, da bi ga poslije imam Sujuti također u jednom svojih knjiga da bi ga protekvirio. 53 Ibrahim ibn Muhammed al-Hal, također protefirio Abdulatif Suudi, također Irak, učenjak Irak Zainuddin Iraki, također Ajzeriš, Abdulatif Suudi, on je 54, 55 Sehavi, poznat šafijski učenjak, muhaddis, 56 Halebi, hanefijski učenjak, 57 Šaukani, jemenski učenjak koji živio prije 200 godina, onda Ibn Ebi Hađele, hanefijski učenjak, 58, i Nuruddin Muvazzej, jemenski učenjak, šafijski po mezebu, 60 Sajrami, Kahiri, hanefijski učenjak, 61 Sindi i 62 Abdurrahman ibn Hasan Ali Šejh Enhambeli Neđdi. To su otprilike ti neki 62 učenjaka, poznati učenjaci, znači čija su imena poznata, čije znanje poznato, kojih je prenešeno tekfirenje Ibn Arabija, šejhu Ekbera, velikog sufijskog šejha. I s ovim ja bih završio ciklus ova dva predavanja o ovoj ličnosti. Nadam se da je dovoljno jasno na čemu je bio Dakide i kako se ophoditi prema njemu i onima koji su njegovi sljedbenici i širi njegove propagiranje njegove ideje. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. إن الإسلام بدا غريبا إنما دعوة إسلامية